Evo ga ljudi, izašao je konačno PlayStation 4. Jedva sam čekao da ga kupim i sada 2013. Sada ćemo ga unboxat, realno vrh izgleda. Uzao sam također i dvije igre koje su dostupne na launchu, FIFA 14 i Kills and Shadowfall. Jedva čekam da ih zaigramo, bit će super gameplayvi. I sada ćemo mi ovo unboxat u 2013. Kutija u kutiji. Klasika. Ispod ove kutije imamo još jednu kutiju. Evo, otvaramo kutiju, ljudi. Wow! DualShock 4! Jedva čekam da nešto zaigram. Kako lijepo izgleda. Siguran sam da će biti dobar i za narednih 11 godina. Wow. Da vidimo neka uputstva. Bez veze. Konzolu ćemo zadnju. Da vidimo jel imamo još šta unutra. Ha, čini se neki kablovi. Da vidimo. Naponski kabel. Lijepo. Da vidimo šta je ovo. A, kabel za punjenje džojstika. I, jel imamo još šta unutra? A, HDMI, lijepo. E, sada ćemo izvaditi konzolu. Također ćemo otvoriti ove dvije igre, koje su dostupne na launchu konzole. Te dvije su najbolje od ponuđenih. A, sad kutiju pomaknuti. Bum. I otvaramo konzolu iz najlona. Wow, PlayStation 4, pa grmi definitivno. Koliko top izgleda. Siguran sam da će se koristiti za narednih 11 godina. Wow, ovo izgleda topčina. Najpopularnija igra na launchu, Killzone Shadowfall i FIFA 14. Zaigrat ćemo ih također.